hvala vam što ste se odazvali večeras na ovu našu svečanu akademiju. Hvala predsjedniku što se odazvao na poziv Asocijacije mladih da bude večeras s nama u ovoj svečanoj atmosferi. Ja sam bio nešto napisao, međutim, dosta toga je sada kazao, onda nemam potrebe da ponavljam. O danu nezavisnosti, o 1. martu, govorit će naš uvaženi predsjednik. To je novi datum bosanske istorije i on će kazati šta on znači za nas sve u Bosni i Hercegovini, za sve Bosance i Hercegovce, za nas Bošnjake i Bosance posebno. Ja želim da izrazim zahvalnost, da čestitam svima vama koji ste večeras ovdje s nama i koji ste s nama dugi niz godina i koji ste bili na izborima prije 12-13 dana s nama i prije 4 mjeseca i 2 godine i 6 godina, evo da ne nabrajam, i dali podršku stranci demokratske akcije. Kao što reče naš predsjednik Asocijacije mladih, ovo je, kako bi mi rekli, kako narod kaže, ono, jel, šećer na vrhu, ona je, dođe, pobjeda SDA načelnika protiv 9 stranaka koje su podržavale protivničkog kandidata. Mi smo ih pobijedili, glad! Vjerujte, mi smo znali da ćemo pobijediti, ali smo htjeli da pobijedimo baš ono čisto, da to bude prava pobjeda i ostvarili smo tu pobjedu. Ovo nije pobjeda samo za kakanje, ovo je pobjeda za Bosnu i Hercegovinu, za cijelu SDA, ali i za Bosnu i Hercegovinu, jer SDA jeste prva u odbrani Bosne i Hercegovine, u stvaranju, odbrani i u opstanku Bosne i Hercegovine. I to jeste naš doprinos, naš dar, podrška predsjedniku i rukovodstvu našem u nastojanju da odbrani državnost Bosne i Hercegovine, interese Bosne i Hercegovine, interese Bošnjaka i ostalih svih naroda. Jer mi to radimo, odnosno predsjednik Izetbegović sa predsjedništvom, sa strankom demokratske akcije, to radi. Brani državu Bosnu i Hercegovinu. Zato kažem da je to naš kakanski doprinos. Ja vjerujem da ćemo mi nastaviti putem kojim smo krenuli. Ono što je radio prethodni načelnik, gospodin Nermin Mandra, kojem smo čestitali na svemu onome što je uradio, mi smo obećali narodu da će nastaviti i ovaj načelnik i ostali funkcioneri stranke demokratske akcije. Mi nismo ništa prazno obećavali, nismo ništa onako govorili. Sve je bilo napisano i rečeno. U zadnjih 3-4 izbora sve smo pobijedili i sve smo ostvarili ono što smo obećali narodu. Narod nam vjeruje. Narod zna da ne lažemo i narod za to glasa i narod nam je dao povjerenje i sad je to potvrdio. Potvrdio je to. Istih razloga mi imamo još veću obavezu da nastavimo sa ovim radom. U to ime ja čestitam svima vama koji ste na bilo koji način dali podršku na ovim izborima da pobjedimo. Svima vama, svima glasačima, članovima, simpatizerima stranke demokratske akcije, građanima općine Kakanj koji su izašli na izbore, zahvaljujem našim aktivistima koji su neumorno radili 4 mjeseca, a možemo reći i neprekidno, ali pogotovo ova 4 mjeseca da bi ostvarili ovaj rezultat. Čestitam novom načelniku Aldinu Šljivi na sjajnoj pobjedi. Sretno ti bilo, načelniče. Čestitam vam svima dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine 1. mart. Sretno, hvala vam.